Više od 11 dama u skupštinskim klupama sve su prilike nećete gledati ni u ovom sazivu parlamenta. Iako ih je 30% na poslaničkim listama, to što su većinom na njihovom začelju udaljilo ih i od titule budućih poslanika. Situacija je zapravo pokazala da zakon nije savršen. Situacija je pokazala da postoji mjesta za neku manipulaciju i da su liste zvanično ispravne, da u suštinski ne daje mogućnost ženama da uđu u parlament. A tamo će najmlađa politička partija Pozitivna Crna Gora imati dvije žene. Time su, kako kažu, ispoštovali i suštinu i formu. Evidentno je da se u dosadašnjim političkim prilikama zakon nije poštovao i u parlamentu nismo imali onoliko žena koliko to zakon predviđa. Iako do konstitutivne sjednice parlamenta može doći do izmjena u redoslijedu na listi, sadašnji kod koalicije DPS, SDP, LP ne ohrabruje. Prva žena nalazi se tek na 14. poziciji. Recimo, socijaldemokratska partija koja je nekada važila za partiju koja vodi vrlo računa o tome, pa da kažem i DPS kao vladajuća partija koja ima veliki broj aktivnih žena u politici, oni su trebali da pokažu po mom primjer što nisu uradili. Što se DPS-a tiče, nisam iznenađena. I znam da je to jedan od razloga zbog kojih i nisu prihvatili naš amandman na izborni zakon, gdje smo i tražili da ovo što Venecijanska komisija traži, što ćemo prije ili kasnije morati da uradimo, a što SNP dobrovoljno uradio na svojoj listi, bude standard u Crnoj Gori. SNP je, kaže Jonica, jedina partija koja je ispoštovala sistem po kojem svaka treća pozicija pripada ženi. Ja sam zaista smatrala da obavezujuća norma koja kaže da bez 30% žena na listama nema liste, daje prostor ženama da se izbore, da ta njihova mjesta budu relevantna. Da norma ne treba da bude samo na listi, nego i u parlamentu, smatra i Branka Bošnjak. Kod naših muških kolega očigledno nije bilo volje da se to stvarno realizuje. Oni deklarativno se svi zalažu, ali kada treba neki muškarac da ustupi mjesto ženi u političkom životu uopšte, ja ne pričam samo ni za parlament, uopšte za mjesto odlučivanja ili za udio žena u vlasti, nikad niko neće da se pomjeri da bi uzela žena. Branka Bošnjak treći je nosilac na listi Demokratskog fronta. Društvo u parlamentu će joj praviti još dvije dame, što u odnosu na 20 osvojenih mandata, kaže, nije dovoljno. Ovakva situacija, tvrdi Vanja Šćepović, samo pokazuje da političkim partijama nedostaje volja za prihvatanje principa rodne ravnopravnosti.